Želim da vas podsjetim da je Republika Srbija bila domaćin Generalne skupštine naše organizacije 2009. godine, kada je usvojena rezolucija pod nazivom Izazovi sa kojima se suočava pravoslavno stanovništvo na Kosovu i Metohiji. Tim dokumentom potvrđeni su stavovi naše zemlje po pitanju Kosova i Metohije, teritorijalni integritet i suverenitet Republike Srbije i osuđuje se diskriminacija pravoslavno-hrišćanskog stanovništva na religijskoj osnovi i pokušaj da se izbriše i izmeni srpski identitet, istorija, karakter i srpsko-hrišćanska kultura na Kosovu i Metohiji. Takođe, podsjetit ću vas da je tokom posljednjeg sastanka Međunarodnog sekretarijata, predsjednika i odbora naše organizacije u Atini, prošle godine na inicijativu Srbije, konstatovana činjenica ugroženosti hrišćanskih crkava na Kosovu i Metohiji. Ovo napominjem zato što su sve učestalije pokušaje iz Prištine da se pravoslavno kulturno nasleđe na Kosovu i Metohiji prisvoji kao kosovsko, čime se na najgrublji način pokušava revizija istorije i gradnja identiteta albanske nacije na Kosovu na nasleđu srpske i pravoslavne kulturne baštine. Ta baština jeste ugrožena ne samo kroz ovakve pokušaje, već i fizički. O tome govori i činjenica da su neki od srednjevekovnih pravoslavnih manastira i crkava na međunarodnoj listi ugrožene istorijske baštine. Zahtev prištinskih zvaničnika da se srpska baština na Kosovu i Metohiji izuzme iz međunarodne zaštite direktan je nastavak nasilja koje bez prekida traje već decenijama. Interes Prištine za kulturu motivisan je isključivo njihovim pokušajem fabrikovanja identiteta i uzurpacijom vekovne srpske tradicije. Podsjetit ću i ovom prilikom da je na Kosovu i Metohiji od 1999. godine porušeno, oskrnavljeno i devastirano preko 150 pravoslavnih hramova i crkava. I danas ima crkava koje svedoče pokušajima zatiranja njihovih tragova. Primjer za to je i crkva u Samodraži. Devastirana je, ostala je bez krova, a unutrašnjost je pretvorena u smetlište i javni toalet. U tom kontekstu želim da vas uverim da zahtevi Prištine za članstvo UNESCO predstavljaju veoma opasan korak u pravcu narušavanja zaštite pravoslavno-hrišćanskog nasleđa na Kosovu i Metohiji. Dragi prijatelji, želim da i današnjim skupom demonstriramo veliku spremnost Republike Srbije da učestvuje u svim aktivnostima Interparlamentarne skupštine pravoslavlja, kao važnog foruma multilateralne saradnje u pitanjima koja su od značaja ne samo za svet pravoslavnih, već i za čitavu savremenu civilizaciju.